الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, ime prvog ashaba kojeg ću da spomenem danas je Hazreti Halid bin Qais. On je pripadao Benu Bajada, ogranku plemena Hazrađ. Njegov otac se zvao Qais bin Malik, a njegova majka se zvala Selma bint Harisa. Njegova supruga je bila Umi Rabi i imali su sina Abdul Rahman. Prema Ibni Ishaku učestvovao je u zakletvi Akba zajedno sa 70 ashaba Ensarija. On je također učestvovao u bici na Bedru i Uhudu. Drugi ashab kojeg ću da spomenem danas je Hazreti Haris bin Hazana i on je Ensarija. Njegova titula je bila Ebu Bašr. On je pripadao ensarijskom plemenu Hazrađ. Oni su bili pod ugovorom sa Benu Abdel Ašal plemenom. Učestvovao je u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku kod rova. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Harisa bin Hazama i Hazreti Iyas bin Bukhair. Spomenuto je u historiji da u toku bitke na Tabuku kamila časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se izgubila. Licemjeri su govorili protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem govoreći kako da on ima znanje o nevidljivom kad ne zna gdje mu je kamila. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo u vezi ovoga, rekao je: ja jedino posjedujem znanje o onome o čemu me Allah informiše. Onda je rekao da je Allah njemu objavio da je njegova kamila u toj i toj dolini. Ovaj incident sam spomenuo ranije dok sam govorio o drugom ashabu. Ashab koji je otišao da nađe kamilu prema uputama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i doveo kamilu nazad je bio Hazreti Haris bin Hazama. On je preminuo u Medini u 40. godini poslije hidžre u toku hilafeta Hazreti Alija radijallahu anhu u 67. godini života. Sljedeći ashab kojeg ću da spomenem je Hazreti Huneis bin Huzafa. Njegova titula je bila Ebu Huzafa. Ime njegove majke je bilo Daifa bint Hizjam. Pripadao je Beni Sahan bin Amr plemenu. Primio je islam prije nego što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Dari Arkam. Abdullah bin Huzeifa je bio njegov brat. Bio je među onim muslimanima koji su otputovali drugi put u Abesiniju. On se smatra među prvim muhađirima. Kad se Hazreti Huneis preselio u Medinu, boravio je kod Hazreti Rifa bin Abdul Munzir. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Ebu Abs bin Džaber. Hazreti Huneis je učestvovao u bitci na Bedru. Umul Mu'minin Hazreti Hafsa je bila udovica od Hazreti Huneisa prije nego što se udala za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Detalji o ovome su zabilježeni u Sirat Hatamun Nebijin na sljedeći način. Hazreti Omer radijallahu anhu je imao kćerku koja se zvala Hazreti Hafsa, koja je bila udata za Hazreti Huneisa bin Huzeifa. On je učestvovao u bitci na Bedru. Poslije Bedra, kad se je vraćao u Medinu, Hazreti Huneis se razbolio.
Nije mogao da se oporavi od svoje bolesti i preminuo je. Neko vrijeme poslije njegove smrti Hazreti Omer radijallahu anhu je bio zabrinut u vezi njene druge udaje. U to vrijeme Hazreti Hafsa je imala preko 20 godina. Radi njene jednostavnosti Hazreti Omer se je sastao sa Osmanom bin Afanom i spomenuo je da je njegova kćerka sad udovica i ako je on zainteresovan može da je oženi. Kako god, Hazreti Osman radijallahu anhu je izbjegavao ovu temu. Poslije ovoga Hazreti Omer radijallahu anhu je spomenuo ovo i Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu, ali i on nije odgovorio ništa. Onda poslije ovoga Hazreti Omer radijallahu anhu je bio vrlo tužan i u ovakvom stanju je otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je šta se je desilo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Omere, nemoj da budeš zabrinut. Ako Allah bude želio, Hafsa će naći boljeg muža od Osmana i od Ebu Bekra. I Osman će dobiti bolju suprugu od Hafsi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo jer je on već planirao da oženi Hazreti Hafsu. I planirao je da da svoju kćerku Umi Kulsun za Hazreti Osmana. Oba dvojica, Hazreti Osman i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu su znali o ovome, jer im je bilo rečeno u vezi toga. I zbog toga su odbili Hazreti Omera radijallahu anhu. Neko vrijeme poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je udao njegovu kćerku Umi Kulsun za Hazreti Osmana radijallahu anhu i ovo je već spomenuto ranije. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ponudu za brak za Hazreti Hifzu. Hazreti Omer radijallahu anhu, šta bi više Hazreti Omer radijallahu anhu mogao da traži? Vrlo je rado prihvatio ovu ponudu. U mjesecu Šabanu u 3. godini poslije hidžre Hazreti Hafsa je bila udata za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postala je dio njegove porodice. Kad se ovaj brak sklopio, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu: Sigurno je tvoje srce bilo tužno radi mog ponašanja. Možda je tuga i ljutnja se stvorila u tvom srcu. Činjenica je da sam ja već znao poslanikov nijet u vezi ovoga, ali nisam mogao bez poslanikove sallallahu alejhi ve sellem dozvole da odam njegovu tajnu. Naravno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to planirao, ja bih vrlo rado oženio Hazreti Hafsu. Jedna od isticajnih osobina ženidbe sa Hafsom jeste to da je ona bila kćerka jednog od najeminentnijih ashaba poslije Ebu Bekra radijallahu anhu. I on je bio jedan od najintimnijih prijatelja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda tako su uspostavili još bolje prijateljstvo i da ukloni tugu Hazreti Omera radijallahu anhu i Hazreti Hafse zbog neočekivane smrti od Hazreti Huneisa bin Huzeifa, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je smatrao da je prikladno da on oženi Hazreti Hafsu. Prema drugom hadisu, Hazreti Huneis bin Huzeifa radijallahu anhu je bio ranjen u toku bitke na Uhudu i poslije toga je preminuo u Medini od tih rana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predvodio njegovu dženazu i ukopat je u Dženetul Vagi pored Hazreti Osmana bin Mazuma. Ime sljedećeg ashaba kojeg ću spomenuti je Hazreti Harsa bin Nauman.
Njegova titula je bila Ebu Abdullah. Hazreti Harsa bin Nu'man je bio Ensarija, pripadao je Benu Nadžar plemenu, ogranku Hazrađ plemena. On je učestvovao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Bio je smatran jedan od vodećih ashaba. Majka mu se zvala Džada bint Ubejd, njegova djeca su se zvali Abdullah, Abdurrahman, Sada, Umra i Umi Hišam. Njegova majka se zvala Umi Halid. Njihova majka se zvala Umi Halid. Ostala djeca su bila Umi Kulsun, čija je majka bila iz plemena Benu Abdullah bin Utfan, i Amtullah, čija majka je bila iz Benu Džunda plemena. Ibni Abbas prenosi da Harsa bin Numan je prošao pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Džibril je sjedio pored njega. Hadis prije ovoga koji ja nisam spomenuo je vrlo kratak i slijedi ovako. Da je on prošao pored i rekao je selam. Džibril mu je rekao wa alejkumus selam. Kako god, detalji hadisa glase ovako. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je Hazreti Harsa bin Nu'man prošao pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Džibril je sjedio pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razgovarao sa Hazreti Džibrilom tiho. Hazreti Harsa nije rekao selam njemu i Džibril je onda upitao zašto ti nije nazvao selam. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao Hazreti Harsa zašto mi nisi nazvao selam. On je odgovorio, vidio sam osobu pored tebe, ti si govorio njemu tihim glasom, nisam smatrao da je pristojno da prekidam vaš razgovor. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao, da li si ti vidio osobu koja je sjedila pored mene? On je odgovorio da. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, to je bio Džibril, i rekao mi je da je ta osoba nazvala selam, ja bi mu odgovorio. Poslije toga Džibril je rekao, on je među 80 osoba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Džibrila da mu kaže značenje ovoga. Hazreti Džibril je rekao, on je među onih 80 osoba koji su ostali istrajni uz tebe u toku bitke na Huneinu. Dužnost brige za njega i njegove potomke u džennetu je kod svemogućeg Allaha. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao sve ovo Hazreti Harsi. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao veliko poštovanje prema njemu. Hazreti Ajša radijallahu anha je također navela ovo u vezi njega u jednom hadisu. Da je on bio tako dobar prema svojoj majci da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svi bi trebali da prate njegov primjer u ovome. Njegov vid je polako se pogoršavao do toga da je oslijepio u starim godinama. On je zavezao konopac od odaje za namaz do svoje sobe. Imao je korpu punu hurmi pored njega. Kad god bi siromašna osoba ili gost došao da ga vidi ili kad bi god mislio da je nekome potrebna pomoć, on bi koristio taj konopac da ide iz sobe za namaz do svoje sobe i davao bi im nekoliko hurmi. Članovi njegove porodice su mu govorili da mu oni mogu pomoći i iznijeti to napolje,
jer je njegov vid sve više i više slabio i on ne bi trebao da se zamara. On bi im odgovarao: ja sam čuo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pomagati siromašnima to čuva osobu od patnje od smrti. Spomenuto je u hadisu da kuće Hazreti Harsa su bile blizu kuća časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imao je nekoliko kuća i kad bi god bila potreba da poslanik koristi bilo koju od ovih kuća, on bi to davao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Radije davao bi ih zauvijek. U toku vjenčanja ili kad bi god bilo potrebno, davao bi svoje kuće za to. I on bi davao to poslaniku da ih zauvijek koristi. Kad je Hazreti Ali radijallahu anhu oženio Hazreti Fatimu radijallahu anha, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Aliju da traži odvojenu kuću za sebe. Hazreti Ali je našao kuću poslije njegovog braka sa Hazreti Fatimom i oni su se odselili tu. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Fatimi: ja želim da ti živiš blizu mene, to jeste da nađe kuću blizu njega. Hazreti Fatima je upitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem ako može da pita Hazreti Harsa bin Nu'man da se odseli iz kuće koja je bila blizu poslanikove sallallahu alejhi ve sellem, tako da se oni mogu doseliti u njegovu kuću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: Harsa se selio radi mene nekoliko puta i ima neke kuće blizu mene i nekoliko puta se radi toga iselio. Stidim se da ga pitam ponovo da se preseli. Kad je Hazreti Harza čuo ovo, preselio se iz svoje kuće u drugu. Onda je došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, čuo sam da bi ti želio da se Hazreti Fatima doseli bliže tebe. Ove moje kuće su najbliže od sviju iz Benu Nadžar. Moje bogatstvo i ja sam za Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O Allahov poslaniče, molim te uzmi šta god hoćeš od mene. Tako mi Allaha, šta god ti prihvatiš od mene, daje mi višu sreću od onoga što ostaje kod mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: uistinu rekao si istinu. Neka Allah obaspe njegov blagoslov na tebe. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Hazreti Fatimu da se preseli u kuću Hazreti Harsa. Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahib je napisao još detalja u vezi ovoga u Sirat Hatamun Nebijin. On piše: do sada vjerovatno je Hazreti Ali živio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u apartmanu koji je bio izgrađen uz džamiju. Kako god, odvojeno mjesto je sad bilo potrebno, gdje muž i žena mogu da žive poslije braka. Tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Hazreti Aliju da nađe mjesto gdje će on da živi. Hazreti Ali je privremeno našao mjesto i brak se sklopio između njih. Na isti dan kad se sklopio brak, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posjetio njegov dom i tražio je da mu donesu vode. Molio se nad njom i poprskao je Hazreti Fatimu i Hazreti Alija, ponavljajući riječi: Allahume barik fihima ve barik alejhima ve barika fi neslihuma, što znači: o moj Allahu, blagoslovi njihovu vezu jednog sa drugim i blagoslovi njihove veze koje su uspostavljene sa drugima i blagoslovi njihovo potomstvo. Što znači molio se za njihovu uzajamnu vezu sa rodbinom i sa svim drugima i molio se
za njihove potomke da budu blagoslovljeni. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavio mladence same. Poslije nekog vremena kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao posjetiti Hazreti Fatimu, ona mu je rekla da Harsa bin Nu'man posjeduje nekoliko kuća i pitala je poslanika sallallahu alejhi ve sellem ako on može da ga upita da se iseli iz jedne. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, on je već se selio mnogo puta radi nas i ja se stidim da ga upitam ponovo. Kad je Hazreti Harsa na nepoznat način, ali je saznao u vezi ovoga, žurno je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, o Allahov poslaniče, sve što ja imam pripada tebi. Tako mi Allaha, šta god ti uzmeš od mene daje mi veću radost od onoga što ostaje uz mene. Onda je on insistirao i iselio se iz jedne od njegovih kuća i dao je tu kuću poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslije se Hazreti Ali i Hazreti Fatima uselili u tu kuću. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da na dan na Huneinu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio ashabima i rekao je, ko će od vas da dežura noću? Hazreti Harsa bin Numan je ustao polako. On nije imao naviku da ustaje i žuri u bilo čemu drugom. Ashabi su rekli, njegova skromnost je pokvarila njegove navike, trebao je da ustane brzo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ne govorite to, radije recite da je skromnost spasila Harisa. Hazreti Haris bin Numan je preminuo u vremenu vladavine Hazreti Amir Muavija. Sljedeći ashab je Hazreti Bešir bin Sad, njegova titula je bila Ebu Numan, njegov otac je bio Sad bin Salba. Hazreti Samit bin Sad je bio njegov brat, on je pripadao Hazrađ plemenu. Unejsa bin Halifa je bila njegova majka, Amra bint Ravaha je bila njegova supruga, on je bio pismen i u džahilijetskom vremenu, to je vrijeme prije Islama, kad je vrlo malo Arapa znalo da čita i piše. Učestvovao je u drugoj Bejat i Akba, učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. U Šabanu 7. godine poslije hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao grupu od 30 vojnika kod Fadak bin Mura pod vođstvom Hazreti Bašir bin Sada. Borba je bila vrlo jaka gdje se Hazreti Bašir borio hrabro. U toku borbe udaren je u nogu sa mačem i mislili su da je poginuo. Neprijatelji su ga ostavili jer su mislili da se onasvijestio ili da su ga ubili. Kako god, navečer se osvijestio i došao je u Fadak, gdje je boravio nekoliko dana u kući od jednog Jevreja i onda se vratio u Medinu. Slično u Šavalu 7. godine poslije hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je poslao sa 300 ljudi u Jum i Džavad, koji se nalazio između Fadaka i doline Kur'a. Ovo je mjesto gdje su se neki ljudi iz Gatvan skupili sa Uejna ibn Hint al-Faradi i smišljali su spletke protiv Islama. Hazreti Bešir se suočio sa njima i oni su se razbježali. Muslimani su ubili neke od njih, a neke su zarobili. Vratili su se sa ratnim plijenom. Ova ekspedicija je bila samo radi opreza, zbog toga što su ovi ljudi pravili planove protiv muslimana. Cilj nije bio da ih ubiju ili opljačkaju, kao što sam spomenuo u mojoj prošloj hudbi, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem strogo osudio ashabe koji su napali na neopravdani način i pitao ih je zašto su to uradili. Postoji hadis u vezi Bašir bin Sad koji prenosi njegov sin Hazreti Numan bin Bašir. On kaže, moj otac me je
doveo kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: dao sam slugu ovom mom sinu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao: da li si dao isto svim svojim sinovima? On je odgovorio ne. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: onda trebaš da uzmeš slugu nazad. Prema drugom hadisu Hazreti Numan bin Bašir prenosi: moj otac je dao meni dio svog bogatstva. Oba dva hadisa su iz Buharija. Moja majka Amara bin Ravaha je rekla: ja neću biti zadovoljna dok ne zatražiš od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bude svjedok ovome. Moj otac je došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da bi tražio od njega da bude svjedok ovog poklona koji je on dao meni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li si dao isto svakom od svoje djece? On je odgovorio ne. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: boj se Allaha i ophodi se prema svakom od svog djeteta na isti način. Moj otac se vratio i uzeo taj poklon natrag. U vezi ovoga hadisa napisano je u Sahih Muslim da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne pitaj me da budem svjedok ovome, jer ja ne mogu biti svjedok nepravde. Dok je komentarisao u vezi ovoga i u vezi ovog hadisa, u vezi davanja poklona kao što je ovaj, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je detaljno napisao komentare koji nam služe kao odlična uputa. Prema mom mišljenju, rekao je, ovo naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je u vezi važnih stvari, a ne nekih malih nevažnih sitnica. Na primjer, ako je jedan čovjek uzeo da jede bananu i podijelio sa jednim od svoje djece koje je bilo prisutno tu u to vrijeme, moguće je da su druga djeca uskraćena od toga, ali primjer koji je naveden u hadisu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste u vezi konja, u vezi bogatstva, u vezi robova i tako dalje, u vezi nečega što je vrijedno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao jednoj osobi da treba da svakom sinu da po jednog konja ili da ne daje ni jednog. Razlog ovome je bio da u Arabiji konji su imali veliku vrijednost i robovi također su bili smatrani kao imovina i također bilo kakvo drugo bogatstvo. Onda ovo naređenje je za vrijedne stvari, a Arapi su smatrali konje vrijednim. Onda ovo naređenje je u vezi toga kad ljudi mogu da budu zavidni jedni prema drugima. Ako osoba da jednom djetetu nešto, a drugo dijete izostavi, ovo može da postane izvor nestrpljivosti među njima. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: ovo naređenje nije u vezi sitnica. Na primjer, ako odvedemo jedno dijete i kupimo materijal za njihov kaput, to je sasvim u redu. Ne možemo reći dok ne kupimo kapute za svu djecu, niko neće dobiti ništa. Nekad se desi da dobijemo poklon i dijete koje je prisutno tu pita da li može da uzme to. Ovo ne znači da smo uskratili drugoj djeci. Radije kad god dobijemo drugi poklon, drugo dijete će da ga dobije. Znači, naređenje nije radi ovih sitnica. Moja je praksa da dam dio zemlje mojoj djeci kad postanu punoljetni. Tako oni mogu da plaćaju svoj vasijet. Ovo ne znači da ja uskraćujem drugu djecu. Umjesto toga, svi će da dobiju svoj dio kad postanu punoljetni. Onda što se tiče toga davanja poklona, ne bi trebalo da bude neke ogromne veličine tako da ljutnja se može proizvesti između njih. U tom slučaju naređenje iz časnog Kur'ana jeste da se taj poklon mora da vrati. I druga rodbina treba da bude tu i spriječi osobe koje ovo čine, jer je to grijeh.
Sličan slučaj je bio predstavljen o poklonu Hazreti Muslim Maudu radijallahu anhu od Hazreti Mufti Muhammed Sadik Sahiba. Na ovo Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao da on treba da razmotri u časnom Kur'anu upute o ovome. Časni Kur'an ne navodi poklone kao što je bio taj, umjesto toga daje nam pravila kako se nasljedstvo dijeli. Nekad ljudi podijele svoje imanje i ne gledaju detalje naređenja o ovome. Onda ovo postane i sudski proces. I oni kažu kao da su postupili pravedno. Naređenje u časnom Kur'anu ne može se promijeniti. Moramo da nađemo koja je mudrost od ovih propisa. Zašto svi muškarci dobijaju isti dio imovine? I radi žalbe od jednog sina, zašto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ili da kupi konja i ovom sinu ili da vrati drugog natrag? Mudrost u ovome jeste da kao što je naređeno da sva djeca isto slušaju roditelje, roditeljima je također naređeno da se ponašaju i vole podjednako svu svoju djecu. Ako roditelj se ponaša na nepravedan način, onda možda djeca nisu ni kriva ako se ponašaju neposlušno. Možda će da nastave da slušaju, ali nije to iz ljubavi prema njima. Radit će to kao obavezu ili nešto što moraju da rade da budu poslušni Allahovom naređenju, ali oni to neće da rade dobrovoljno. Diskriminacija roditelja je štetna i uništava vezu između roditelja i djece. Ali testament ili darovi koji nisu dati djeci, ali su dati zbog ljubavi prema Allahu je dozvoljeno. Možete dati ili ostaviti nasljedstvo onima koji nisu vam u rodu, jer kad to osoba uradi nije samo da će djeca biti uskraćena i ta osoba je uskraćena, jer ovo će biti potrošeno na Allahovom putu i tako djeca neće žaliti radi toga, ali ako je poklon dat jednom djetetu, onda će to da bude nezakonito. Još jedna stvar koju trebamo da razumijemo jeste potreba o određenom vremenu. Kao na primjer, ako čovjek ima 4 sina i plati za obrazovanje najstarijeg sina dok ne završi magistrat, dok ostatak sinova studira na nižem stepenu, u toku vremena on izgubi posao ili sredstva i onda nije u stanju da ovim drugim sinovima plati za magistrat. Ne možemo reći da je on uradio nepravdu između njih. Njegov nijet je bio da najstariji sin završi magistrat i onda da pomogne svojoj braći da i oni završe isto ili koliko oni žele da se školuju. Ovo znači prema vremenu i potrebama on je uradio ispravno, ali radi toga što se je stanje promijenilo, onda on nije uspio da uradi isto za svu djecu. Ali, na primjer, da je dao 2000 rupija sinu koji ima već porodicu da bi započeo svoj posao, ali ne uradi isto za ostalu djecu kad se i oni ožene, ovo je neispravno i ovo je diskriminacija. Ovo je pravilo koje trebamo da poštujemo kad dajemo poklone ili pravimo testament. U toku bitke na Hendeku ćerka od Bašir bin Sada, koji se trenutno spominje, je rekla: moja majka Amra bint Ravaha mi je dala hurme koje su bile zamotane u neku krpu i rekla mi je da ih odnesem mom ocu i dajđi i da im kažem da im je ovo doručak. Ona kaže: ja sam uzela te hurme i počela sam da tražim svog oca i dajđu. Kad sam prošla pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pitao me je: mlada djevojčice, šta si to donijela? Ja sam mu rekla u vezi hurmi koje je moja majka dala da odnesem mom ocu, Hazreti Bašir bin Sadu, i mom dajđi Abdullahu bin Ravaha.
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: daj ih meni, ja sam mu ih stavila u obadvije njegove ruke. On ih je stavio na jedan komad platna i pokrio ih je s druge. Onda je rekao jednom čovjeku da pozove sve ljude da jedu. Svi oni su dolazili, koji su kopali rovove, su došli i počeli su da jedu. Hurme su sve više se i više povećavali do te mjere kad su svi završili, platno i dalje bilo puno hurmi. Ovo je bilo kako su te hurme bile blagoslovljene. Hazreti Bašir je učestvovao uz Halida bin Valida u bitci na Ainul Tamar u toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu u 12. godini poslije hidžre, gdje je postao šehid. Ainul Tamar je mjesto blizu Kufe, koje su muslimani osvojili u toku hilafeta Ebu Bekra. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na umra kaza u toku Zulkada u 7. godini poslije hidžre, poslao je oružje ispred i Hazreti Bašir je bio glavni za oružje. Detalji u vezi umra kaza u vrijeme primirja na Hudejbiji. Plan za umru je napušten te godine. Uslov je bio da te godine časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne uradi umru, umjesto toga da će doći sljedeće godine i ostati u Meki 3 godine. Prema ovim propisima u 7. godini poslije hidžre najavio je da ide na umru i svi oni koji su bili prisutni godinu prije trebaju da idu sa njim. I onda su svi prisustvovali sa njim osim onih koji su preminuli ili postali šehidi u toku bitke na Hajberu. Tako Hazreti Bašir je otišao ispred njih sa oružjem koja je bila potreba za oružjem. Zbog toga, zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije vjerovao Kurejšijama da će se pridržavati tog ugovora. Zbog toga se osigurao da bude spreman za napad. Ebu Reham Gufari je bio postavljen za emira, vođu Medine u poslanikovom odsustvu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otputovao u Meku sa 2000 ljudi, uključujući 200 konjanika, i 60 kamila su poveli za hranu. Kad su Mekanlije čuli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi naoružan, poslali su ljude do Mara za hran da izvide. Sreli su Muhameda bin Muslima, koji je bio vođa konjanika, i on im je dao obećanje i uvjerio ih je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće ući u Meku naoružan. Kurejšije su bili zadovoljni ovim odgovorom. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Jadžiz, mjesto udaljeno 8 milja od Meke, ostavio je ovo oružje pod nagledanjem Hazreti Bašir bin Sada i ostavio je samo mač sa sobom. Onda je ušao u Meku sa svojim ashabima učeći talbiju. Rečeno je kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u haram, zbog ljubomore neki nevjernici nisu mogli da gledaju muslimane da ulaze u Kabu i otišli su na planinu. Kako god, neki nevjernici su se sastali u kući Darul Nadva, to je mjesto gdje su se nevjernici sastajali i vijećali i pravili planove protiv muslimana. Tu su stajali i gledali jedni druge zaprepašteni, jer su gledali muslimane kako kruže oko Kabe, predani gospodaru i njegovom jedinstvu. Oni su govorili jedni drugima kako ovi muslimani mogu raditi tavaf kad su oni prošli kroz gladovanje i temperature Medine. Oni su uistinu slabi ljudi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je stigao do Mešćidul Haram, on je obukao svoje odijelo da je njegova desna ruka i rame se vidjelo. Onda je rekao: neka Allah pošalje svoju milost na ovo i da pokaže svoju moć nevjernicima. To jeste, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao šta su nevjernici govorili, tako da Allah pokaže da tijela koja su izgledala nejaka njima,
Allah pokaže širokim sa otvorenim ramenima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je hodao brzo sa svojim ashabima, okretali su svoja ramena naprijed i nazad dok su hodali prva 3 kruga. Na arapski ovo se zove ramal. Ova praksa se nastavila do danas i ostaće do sudnjega dana, jer svaki hadžija uradi ramal u prva 3 kruga. Ovo je razlog zašto hodaju na početku na ovakav način. Što se tiče koliko umri, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio u svom životu, u hadisu u Buhariju je spomenuto da je prenosilac ovog hadisa pitao Hazreti Anesa koliko puta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio umru. On je odgovorio 4 puta. Umra Hudejbija i Zulkada. Iako nisu bili u stanju da učine umru, ovo se podrazumijevalo kao umra, jer su obrijali svoje glave i tako dalje. I zato neki ovo broje kao umru. On nastavlja, druga je bila kad su ih nevjernici zaustavili u toku ugovora na Hudejbiji, ovo se također ubraja u umru. Druga je bila Zulkada sljedeće godine. On dalje govori da je bila umra i Džirana. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio ratni plijen, on kaže, moje mišljenje je ovo je bila podjela ratnog plijena sa bitke sa Hunein, tada je također uradio umru. Onda je ovaj što prenosi hadis pitao koliko puta je časni poslanik uradio hadž. Hazreti Anas je rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio samo jedan hadž i tad je također uradio umru. Zbog toga neki su mišljenja da je uradio umru 4 puta, a neki kažu da je uradio 2 puta. Hazreti Bašir bin Sad je bio među prvim ensarijama da uzme bejat u ruci Ebu Bekra radijallahu anhu na dan Sakifa benu Saida. Šta je Sakifa benu Saida? Zapisano je da je ovo mjesto u Medini gdje su zasjedali ljudi iz Hazrađ plemena. To je bila prostorija koja je bila nadkrivena. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, ljudi iz Benu Saida su se skupili u Sakifa Benu Saida da razgovaraju ko će da naslijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer je bio informisan u vezi ovog sastanka i također je spomenuto da je postojala šansa da licemjeri rašire neke spletke u to vrijeme. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu poveo Ebu Bekra radijallahu anhu na to mjesto. Kad su došli, tu su saznali da je pleme Hazrađ tvrdilo da su oni nasljednici poslanika sallallahu alejhi ve sellem nasuprot Aus plemenu. Oba dva plemena su bila ensarijska plemena iz Medine. Na tom sastanku jedan ensarija je spomenuo nešto što je čuo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vođa treba da bude od Kurejšija, što je bilo prihvaćeno od većine ljudi u toku ovog vijećanja. Ensarije su odmah ostavile svoju tvrdnju i odmah su dali zakletvu u ruci od Ebu Bekra radijallahu anhu kao njihovog halife. Ali 3 dana poslije Ebu Bekr radijallahu anhu im je govorio da su slobodni od te zakletve koju su uzeli u Sakifa Benu Saida. I ako iko ima ikakvu primjerku za to, trebaju da je daju sad. Niko se od njih nije bunio. Ovo je bilo iz knjige doktora Hamidullah. Ukratko, dalji detalji u vezi ovoga su sljedeći. Kad se ovaj sastanak održavao i kad su licemjeri pokušavali da prouzrokuju nesporazum među ensarijama, Hazreti Omer i Hazreti Ebu Bekr Sidik su stigli na taj sastanak i kad su došli tu, ensarije su im predstavili njihovo mišljenje. Hazreti Ebu Bekr je dao svoje mišljenje također i iz ovog događaja možemo da vidimo da su ensarije i muhadžiri jedino imali na umu islam. Licemjeri su
se tad nadali da će moći da ubace svoje spletke među muslimane. Ali vjernici Ensarije su jedino imali na umu šta je najbolje za islam. Kad su razgovarali da osnuju hilafet i da je hilafet bio prijeko potreban, da li bio od Ensarija ili muhadžira. Njihova želja je bila da hilafet se uspostavi poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nisu želili da ni jedan dan prođe bez džemata i emira. Radi ovoga jedan prijedlog je bio da emir bude od Ensarija, drugo mišljenje je bilo da treba da bude od muhadžira, jer Arapi ne bi prihvatili nikog drugog osim njih. Osim ovoga bilo je mišljenje da treba da budu dva emira, jedan od Ensarija, a jedan od muhadžira. Onda su muhadžiri rekli da emir mora da bude iz Kurejš i da bi rekli su poslanikovo predskazanje da poslije njega imam treba da bude od Kurejšija. Kao što je već spomenuto, Hazreti Ebu Ubejda bin Đara se obratio Ensarijama govoreći: o Ensarije Medine, vi ste oni ljudi koji ste dali najveću službu svojoj vjeri, onda nemojte da budete od onih koji će da promijene svoje ponašanje i da odu na stramputicu. Ne govorite da emir treba da bude Ensarija ili iz oba dvije grupe. Ensarije su bili dotaknuti ovom njegovom istinitom izjavom i Bešir bin Sad, ashab o kojem mi trenutno govorimo, je ustao i obratio se Ensarijama govoreći: o Ensarije, tako mi Allaha, iako smo prestigli muhadžire u vjeri i u džihadu protiv nevjernika, mi smo ovo jedino postigli uz Allahov blagodat. Našu poslušnost njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kroz našu reformaciju. Nije naše da se ponašamo ponosno i da tražimo takve nagrade koje su ovo svjetske koristi. Umjesto da služimo našu vjeru, naša nagrada je uz Allaha i on nam je dovoljan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je od Kurejšija i jedino oni su istinski zaslužni za hilafet. Nemojte da mi budemo u nesuglasici sa njima. O Ensarije, bojte se sveznajućeg Allaha i ne svađajte se sa muhadžirima. Poslije toga Hubab bin Munzir je počeo da nabraja važnosti Ensarija, ali Hazreti Omer radijallahu anhu je kontrolisao situaciju. Hazur kaže: ja spominjem ovaj događaj ukratko. Uzeo je ruku od Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao: uzmi našu zakletvu. Hazreti Omer radijallahu anhu je odmah uzeo zakletvu u ruci Ebu Bekra. Rekao je: o Ebu Bekr, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tebi naredio da vodiš namaz. Ti si jedini halifa. Dajemo ti zakletvu jer si ti bio najdraži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od sviju nas. Odmah poslije Omera Ubejda bin Đara je dao zakletvu i od Ensarija Hazreti Bašir bin Sad je odmah uzeo zakletvu. Onda poslije Zeid bin Sabit je uzeo zakletvu. Onda je uzeo ruku Hazreti Ebu Bekra i okrenuo se Ensarijama i rekao da urade bejat. Onda su Ensarije dali zakletvu lojalnosti Ebu Bekru. Ovo je zabilježeno u islamskoj literaturi Bejtu Sakifa i Bejtu Hasam. Hazreti Ebu Mas'ud Ensarija prenosi da je jednom bio u društvu sa Hazreti Sad bin Ubada. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod njih. Hazreti Bašir bin Sad je upitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: svemogući Allah nam je naredio da trebamo da učimo salavate na tebe. Kako to da radimo? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je šutio neko duže vrijeme, da je on rekao: poželio sam da nisam pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga.
Konačno poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: trebate da kažete Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salejte ala ali Ibrahime ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala ali Ibrahime fi alemin inneke hamidun međid. I trebaš da kažeš selam na način na koji ti to već znaš. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ve barik ve sellem inneke hamidun međid. Hazur kaže, ovdje ću da završim sa spominjanjem ashaba danas. Želim da vas upitam da se molite za nešto. Nekoliko dana prije pripreme za Dželsa Salanu u Bangladešu su bile u toku i Dželsa je trebala da se održi u novom mjestu, u gradu Ahmednagar. Učenjaci, ili bolje rečeno takozvani učenjaci, su prouzrokovali veliki problem. Prvo su tražili od vlade da zaustave Dželsu. Kad vlada nije reagovala i nije uradila ništa na ovo, žulja je napala na Ahmedi muslimane i njihove radnje. Zapalili su nekoliko kuća i opljačkali nekoliko radnji. Neki Ahmedi su bili povrijeđeni. Molite se da uzvišeni Allah učini situaciju tamo boljom i da podari brz oporavak i potpun oporavak onima koji su povrijeđeni i da nadoknadi svu materijalnu štetu. I u budućnosti, kad god novi datum bude određen za Dželsa Salanu, da budu u mogućnosti da je održe. Poslije džume klanjaću dženazu u odsustvu za cijenjenu Sidika Begum sahiba iz Dunjaput, Pakistan. Ona je bila majka od Laik Ahmed Mustak sahib, on je glavni misionar za Južnu Ameriku i bila je supruga od šejk Muzaffar Ahmed sahiba. Preminula je u 1. februara u 74. godini. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Šejk Muhammed Sultan sahib bio je blagoslovljen da Ahmedija dođe u njegovu familiju preko njegovog djeda 1897. godine kad je imao 24 godine. Ona se udala 1964. godine, provela je cijeli život kao supruga koja je bila za primjen. Unatoč vrlo skromnoj zaradi uvijek je ostala zadovoljna. Ne samo da je odgojila svoju djecu, također je sklopila brakove od svoje braće i snaha. Uvijek se trudila da drugi imaju ugođaj umjesto to da sebi priušti. Bila je redovna u namazima i uvijek je dovila. Bila je skromna, vesela, brinula se za siromašne, bila je vrlo pažljiva i iskrena žena. Regularno je učila Kur'an i imala je čast da poduči mnoge Ahmedi djevojčice pravilnom učenju Kur'ana. Sa sopstvenim sredstvima platila je Hafiza da poduči njenu kćerku i 2 sina časnom Kur'anu. Imala je veliku ljubav prema Kur'anu. Osim što je služila kao lokalna predsjednica, također je bila sekretarica financija. Imala je jaku vezu s hilafetom i bila je musi i za sebe ostavlja muža, kćerku i 5 sinova. 2 sinova su misionari koji jedan služi u Južnoj Americi, a drugi u Pakistanu. Ovaj što je u Južnoj Americi nije mogao da doputuje u Pakistan kad je preminula i jedan njen zet također je misionar u Pakistanu. Da svemogući Allah oprosti i da njegovu milost nad njom i podigne njen status, da podari njenoj djeci da nastave da rade dobra djela, da Allah primi njene molitve u njihovu korist. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil